Tokom protesta i vanredne sjednice Skupštine sindikata od direktorice Branislave Milekić i ministra Kovačevića zatraženo je da do okončanja konkursa ponište odluku o smjeni Rajka Papovića. Radnici kažu da ne brane Papovića već zakon i princip i protive se da tajkuni upravljaju najvažnijim državnim preduzećima i resursima. Ovo su privatni lobi, velike se pare vrte, prave se štetni ugovori, ni godinama se kod nas prave štetni ugovori. I to jedno se mora stati tome na put da se sve svede u zakonske tokove. Prošli direktori i ovi pravili su ga, evo, godinama se pravi. I to se zna sve. A za kojim firmama? Ama bolje je nabrajati one koje nisu. Ako ovi rukovodioci misle da je ovo firma SNSD, ja neka stavi ovdje natpis SNSD i onda BN televizija ne može ulaziti. Ovo je sramota. Obratili smo se elektroprivredi, ministarstvu, vladi. Dok ne dođu ovdje da razgovaraju sa nama, svaki dan ćemo da se okupljamo i da vršimo proteste. Vidite kakav ste sada vi ovdje problem imali. Ne može ovdje niko da ima moć. Moć imaju ovi radnici, moć ima ovaj narod i svaki dan ćemo da organizujemo ovdje dok se ne ispune naši zahtjevi. Radnici kažu da imaju loša iskustva iz prošlosti i da zbog toga smatraju da Milinko Milidrag nije dobro kadrovsko rješenje. Imaju krivične prijave protiv Milinka Milidraga, protiv Saše Bočkovića i ekipe i protiv Boja Vukovića. Slobodno vi recite na BN-u. Ja ću reći i nek se dovede direktorica i Kovačević i premijerka. Neka vođe dođu. Nije ovo, nije ovo. Ovo je gatačka termoelektrana. Ukle Milinko Milidrag, kao povratnik, bio je prije 15 godina direktor. Svi znamo. Mnogi bolje od mene. Ja sam tam počinjao da radim u ovoj firmi. Gdje smo bili? 3 plate u zakašnjenju, 60 miliona maraka u minusu i sad se vraća. Novoimenovani direktor Milinko Milidrag i direktorica elektroprivrede Branislava Milekić ni danas nisu želili komentarisati proteste i optužbe, dok je smijenjeni Papović bio na sastanku i konsultacijama u Banja Luci. Radnici su bili nezadovoljni što obezbjeđenje našoj ekipi nije dozvolilo da uđe u termoelektranu, a za sutra u 5 do podne zakazan je novi protest ispred sjedišta termoelektrane.